Danas sam imao priliku da obiđem radove na izgradnji bulevara Tivat Jaz. Nakon što su završeni pripremni radovi za vrijeme mandata prethodne vlade i nakon kraće pauze sa zadovoljstvom mogu reći da smo počeli sa izvođenjem glavnih radova na realizaciji izuzetno važnog projekta. Rekonstrukcija obuhvata dionicu magistralnog puta od aerodroma Tivat do plaže Jaz ukupne dužine 16 km. Vrijednost projekta je oko 54 miliona eura, a sredstva su obezbijeđena iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj. Radovi bi trebalo da budu završeni za 2 godine i očekujem da izvođač sve radove završi u ugovornom roku, čime će se na ovoj dionici puta značajno unaprijediti protočnosti i bezbijednost saobraćaja. Nastavkom izgradnje bulevara kroz Tivat i obilaznica oko Budve imat ćemo put koji će značajno smanjiti gužve u saobraćaju, a koje su naročito bile izražene u ljetnjim mjesecima i čime će se poboljšati povezanost aerodroma Tivat sa primorskim gradovima.